Pozdrav, mačići. Ovo je naše 11. javljanje u specijalu Ket Bosna i Hercegovina i šatro.info pod nazivom Uhljep nedjelje. Ovo važno priznanje za ovu sedmicu ponio je Dragan Čović. Rođen je 1956. godine u Mostaru. Prvih 18 godina radnog iskustva stekao je kao radnik, rukovodilac, direktor preduzeća Soko iz Mostara. Predsjednik HDZ-a BiH Dragan Čović poznat je i kao mostarski šindler jer je u vrijeme rata u ovoj firmi koristio i usluge logorskih zatočenika. Mojsiju nije pošlo za rukom da pomjeri rijeku, Čoviću jeste. Trebalo mu kaže da ne mora arhitektima plaćati izmjenu plana. U akademskoj karijeri ima iskustvo višeg asistenta na Strojarskom fakultetu u Mostaru, a kasnije postaje i profesor sveučilišta u Mostaru, gdje predaje i na ekonomskom i na filozofskom fakultetu. Čović je član HDZ-a BiH od 1994., već 1998. ulazi u svijet uhljeba, prvo kao ministar u vladi Federacije BiH. Od tada do danas nemam uravnog bar među Hrvatima. Dobro, Komšić se ne računa. Prvi put za legitimnog predstavnika u predsjedništvu BiH Čović je izabran 2002. godine, ali ga je s te pozicije smijenio visoki predstavnik Paddy Ashdown u martu 2005. godine, nakon što je sud BiH potvrdio optužnicu protiv njega za zloupotrebu položaja. Godine 2010. zauzima delegatsko mjesto u Domu naroda parlamenta BiH dok drugi put u predsjedničku fotelju sjeda 2014. godine. U februaru 2019. nakon izbornog poraza od nelegitimnog ponovo biva delegiran u Dom naroda parlamentarne skupštine BiH gdje uredno prima oko 6.000 KM-ova. Vlasnik je kuća u Mostaru i Širokom brijegu, vlasnik je i nekoliko optužnica pred državnim i kantonalnim sudovima za zloupotrebu položaja, za mito, korupciju, nenamjensko trošenje javnog novca. Ali čovjek je, kao što vidimo, i dalje na slobodi. Zdrav, prav, legitiman. Hvala vam na pažnji. Hashtag sjašite.